Sveti Vasilije, veliki ugodniče Boži, pomozi svima pa i nama. Veliki branitelju vere pravoslavne, odbrani nas koji tvoju svetu veru držimo i s nadeždom tebi pristupamo. Veliki arhijereju Boži, pomoli se Bogu svedržitelju za sve ljude tvoje, pa i na posledku za nas nedostojne i poslednje. Tvrdoški viteže i ostroški podvižniče, spasovaj nas od beda, vidljivih i nevidljivih, zapalite je srpska zemlja kao večnu sveću pred prestolom Boga živoga, pa nam sada osvetli puteve i razagnaj tugu. Molitvama i suzama zagrebao si hladnu pešteru ostrošku, pa zagrej sada Božjim duhom i srca naša, da se spasemo i proslavimo Boga Svevišnjega i tebe sveca Božjega. Sa svih strana sveta priticali su životu tvome, bolni i nevoljni, i ti si im pomagao, demone odgonio, veze đavolske raskidao, i zdravlje duševno i telesno ljudima darivao. Tako i sada pomozi krštenima i nekrštenima, kao i uvek svima pa i nama. Izmiritelj si bio zavađene braće, izmiri sada sve zavađene, zbratimi razbraćene, oveseli tužne, ukroti samovoljne, iseli bolne. Sveti Vasilije čudotvorče i oče naš duhovni, čuj i usliši čeda tvoja duhovna, u Hristu Isusu Gospodu našem. Amin.